nova promena na gradskom stadionu, Teksirac uvećao svoju prednost, vodi sa 2:0, a strelac drugog pogotka je kapiten Ifa Zulfić. Još jedan pogodak Pavlo Belih, ovoga puta u listu strelaca se opet upisao Darko Stojanović. Desi drugi minut. Za ekipu Teksirca, treći gol Darka Stojanovića. Na zamena u domaćem timu za danas. Radovana Adama sa brojem 8 zamenio je mladi Nikola Paljević. Završena je utakmica 20.